Predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu DPS-ov Obrad Stanišić žali i kaže što je Nebojša Medojević uhapšen, ali ne želi da ulazi u odluke ni Višeg suda, niti bilo kojeg državnog organa. Hoću da vjerujem da su državni organi, posebno Viši sud, po čijem nalogu uprava policije i postupila, da su radili po zakonu. Ukoliko bilo ko ne radi po zakonu, treba da pred zakonom i odgovarati. Iako se oko važnijih pitanja opozicija ne može ujediniti, hapšenje Medojevića osudile su gotovo sve opozicione partije. Dok se, kako kažu poslanici, hapse, kriminalci slobodno šetaju ulicama ili se sele u susjedne države kao bivši potpredsjednik DPS-a Svetozar Marović. Lider URE Dritan Abazović smatra da je to skandalozno. Ovako selektivna primjena pravde je zaista iskaz jedne velike nepravde koja vlada među institucijama. Bjelosvjetski mafijaši i kriminalci prolaze kroz teritoriju Crne Gore, a da potpuno to bude neopaženo, dok se prema poslanicima sprovodi teror. Zaista mislim da je to katastrofa i moj poziv i specijalnom tužilaštvu da prestane da se igra na ovakav način sa zdravim razumom. Osude su stigle i od Demokrata i Socijalističke narodne partije. Bez obzira što je zajedno sa kolegama i Demokratskom partijom socijalista bio autor najprljavijih afera i podmetanja na račun Demokrata i njenog predsjednika, štiteći principe, pravni poredak i pokazujući opozicionu solidarnost, osuđujemo njegovo hapšenje. Upućuje se poruka svim segmentima društva da je brutalna sila dozvoljena i da se uvodi opšte bezakonje u političkim obračunima. Prava Crna Gora Demokratskom frontu uputila je poziv. Stavljajući sada po strani razlike u političkom pristupu, da što prije za dobrobit čitavog društva, a ne samo gospodina Medojevića, napuste klopku zvanu parlament i njegova radna tijela, te da pod hitno, kao stranka čiji je poslanik uhapšen, iniciraju veliki sastanak opozicije. I predsjednik URE šalje poruku DF-u da ni na koji način ne legitimišu institucije koje personifikuje DPS. Da ne vode dijalog sa DPS-om niti u skupštinu, niti u radnim tijelima, jer je to partija koja je iznjedrila ovu nepravdu. Osude su stigle i od Ujedinjene Crne Gore i Demosa. Uprkos najavama građanskih nemira, u DPS-u su sigurni da ih neće biti. Ne vidim bilo kakvog razloga ni povoda, niti to Crna Gora treba da dozvoli da dođe do bilo kakvih građanskih nemira. Već danas stigle su reakcije i sa strane. Predsjednica žena Evropske narodne partije Doris Pak poručila je na Twitteru da je hapšenje Nebojše Medojevića sramota i pozvala šeficu diplomatije Evropske unije Federiku Mogherini da hitno reaguje.